Kaže, najbolje što možemo pripremiti, to jeste što možemo pripremiti za ovaj moment, jeste šehadet la ilaha illa Allah Muhammedun Rasulullah. Znači, pogledajte ovaj ashab, znači šta ističu u tom momentu, da je najbolje da čovjek kaže, to jeste da čovjek kaže i da bude svjestan šehadeta. La ilaha illa Allah Muhammedun Rasulullah. I zato znamo, znači, da je pohvalno da čovjek kada na samrti, znači da kome posljednje reči budu la ilaha illallah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da ga vatra neće dotaknuti, to jest da će ući, da će ući u džennet. Oprosti, znači da će ući u džennet. Znači to je pohvalno, znači da budu ili da se mejit podstiče na te stvari. Međutim, ono što čovjek pripremi za susret sa svojim gospodarom jeste šehadet. Znači, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sa svim onim što znači podrazumijeva šehadet la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jer sve što dolazi od dobrih dijela, draga braćo, sve što dođe od dobrih dijela i sve što ostavimo od nepokornosti, sve je to plod la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da kažemo ispravnog ili sa druge strane neispravnog shvatanja la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. I zato normalno, ja ovdje sada nećemo govoriti o značenjima, to govorimo kada govorimo o kidi, šta znači la ilaha illallah, šta znači Muhammedu Rasulullah, šta anulira, šta poništava šehad i tako dalje. Međutim, samo ovdje želim da kažem, sve što dođe od dobrih čovjekovih dijela i od ostavljanja nepokornosti, dolazi radi jačine šehadeta i tevhida u njegovom srcu. I zato čovjek koji voli Allaha tabaraka wa ta'ala, znači on će gledati da nauči Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. Ko voli Allahovog poslanika, alaihi salatu wa salam, on će gledati da nauči sve, znači da se trudi da nauči sve ono na čemu je bio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato osnova kada ljude podučavamo, Allahovo, kada podučavamo vjere, Allahovoj vjere, znači podučavamo osnovna značenja La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. I to su učenjaci ahli sunnata wal jamaata uvijek spominjali i napominjali. Znači šta? Znači da se ljudi počnu sa podučavanjem La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. I da to La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah bude ispravno. Jer opet kažem i ponavljam, znači sve što je dobra, kao što kažu učenjaci, sve što je dobra, to od plodova La ilaha illa Allah. A sve što je od lošeg, to od neispravnog shvatanja i poimanja la ilaha illallah.